Ljudi, ovo su vam fanovi Rock familije. Hoći ti. Ovaj nema Rock Fam. Ima ono, svoju majicu. Dajđa, hajde sad snimaj, ustani pa da... Ja sam David, ja se zovem David. Meni je prezme Muslimović. Ja sam Hamza Fazlić. Ja se zovem Omer Fazlić. Aj ponovo. Ja se zovem Omer Fazlić. Mi smo rođaci! Muslimani i muslimani. Da, i Fazlići. I Muslimović. Dajte, ajmo se svi. Šta to radite? Šta to radite? Šta ste radili? Plivali. Gdje ste plivali? Po suhom? Ovdje nema vode. Hoću li ja sad upast? Naravno. Hoću li upast? Da. Ljudi, ovog ste momka već upoznali, to vam je Hamza Fazlić. I on zna puno o travničkim džamijama. Da, tako. Daj, nešto nam reci. To što znam je da tu ja nekad idem u ovu malu džamiju. Kako se ona zove? Ona se zove Albegova. Dobro. I to što je baš lijepa džamija. I to što je tako lijepe džamije, sve travničke, što je travnik tako lijep. Koliko ima džamija u Travniku? Milion. Sjetim se za glavu. Pa kako ćemo izvati? Budžet pakazi ima. Tu se spomenu različita neki mezar. Naprimjer, tamo ima ona šehidski mezar. I ovdje kod Albegove džamije na isto. I Dajđa, molim te snimi ovo, molim te za YouTube, snimi ovo da ljudi mogu pročitati. Snimi dugo. Trg grada Leipziga, jel? Aha. To je znači u Travniku. I sad